poznata su imena većine novih ministara, među njima i nova lica. Imamo 11 ili 12 novih ministara, vidjet ćemo, dakle, otprilike takođe 50%, od toga 6 do sada nije imalo nikakve veze sa vladom Republike Srbije, sa politikom, sa Srpskom naprednom strankom ili Socijalističkom partijom Srbije. Resor državne uprave i lokalne samouprave poveren je Mariji Obradović, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Dariji Kisić-Tepavčević, resor zaštite životne sredine vodiće Irena Vujović, Tatjana Matić nova je ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija, a Anđela Atanasković biće na čelu Ministarstva privrede. Nova lica u novoj vladi su i Tomislav Momirović, koji će biti zadužen za resor građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, ali i Maja Popović, koja će biti na čelu Ministarstva pravde. U novoj vladi i 3 nova ministarstva. Čini mi se da smo slušali građane Srbije, da smo slušali narod, da smo slušali ljude, da ono što su bile primedbe ljudi, da smo to stavili, da se time bavimo i da pokušamo i te probleme da rešavamo. Gordana Čomić vodiće jedno od novih ministarstava, resor za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Još jedan novi resor za brigu o porodici i demografiji poveren je Ratku Dmitroviću iz stranke Spas. Briga o selu poverena je Milanu Krkobabiću. Ministarstvo spoljnih poslova vodiće Nikola Selaković, u novoj vladi i stari ministri. Dosadašnji ministri unutrašnjih poslova i odbrane zameniće sektore. Na čelu MUPA biće Aleksandar Vulin, dok će Nebojša Stefanović voditi Ministarstvo odbrane. Ministarstvo energetike i rudarstva vodiće Zorana Mihajlović. Maja Gojković se sa mesta predsednice Skupštine seli u kabinet ministarke kulture i informisanja. U svojim dosadašnjim kabinetima i dalje ostaju Vanja Udovičić u Ministarstvu omladine i sporta, Branislav Nedimović u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Siniša Mali, koji će i u novoj vladi biti ministar finansija, i Jadranka Joksimović, koja ostaje ministarka zadužena za evropske integracije. SPS-u je dodeljeno Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i očekuje se odluka ove stranke o tome ko će biti na čelu ovog resora. U novoj vladi je oko 50% žena. Veoma sam zadovoljan što je svetski prosek 25 do 26% žena, što je najviše u Evropi, a naš će biti viši od evropskog proseka. Dakle, kako stvari stoje, ili 47,8 ili 50% ćemo imati dama u vladi. Vlada će svakako imati novu energiju, više nego spremna da se suoči sa svim izazovima koji nam dolaze 2021. godine. Ja lično i znam da svi članovi vlade koji će biti predloženi jedva čekaju da uđemo u Skupštinu, da predstavimo narodnim poslanicima i građanima Republike Srbije plan i program za rad vlade. Izlaganje ekspozea mandatarke zakazano je za sredu. Do tada bi trebalo da budu poznata i imena preostalih ministara.